Pa evo da kažem ono što možda moje kolege nisu rekli, mislim da je ovo jedan važan dan za Podujicu i sve građane Podujice. Usudio bih se reći da je ovo istorijski trenutak za javnu ustanovu Gradsko pozorište, koja je do sada bila bez svoje kuće, ali je uprkos tome ostvarivala veoma dobre programe, imala bogat repertoar i osvajala značajne nagrade i na domaćoj i na inostranoj sceni. To nas je dodatno obavezalo da uđemo u realizaciju ovoga projekta i ako se sjećate, a nadam se da se sjećate, jedna od naših obaveza je bila da građanima Podujice ponudimo bolju kulturnu ponudu nego što je bilo to do sada. I zaista sa izgradnjom ovako modernog gradskog pozorišta mi ćemo stvoriti uslove da se programi našeg gradskog pozorišta realizuju još kvalitetnije i još uspješnije, a to znači da će i kulturna ponuda i građana Podujice i naših gostiju kojih je sve više biti bolja i kvalitetnija. Da je to tako, napomenut ću da ovo nije jedini projekat u oblasti kulture koji mi realizujemo ili planiramo da realizujemo, tako da ovo nema nikakve veze sa predizbornom kampanjom. Evo, bit ćete svjedoci, mi ćemo već nekoliko dana nakon 16. oktobra, nadam se, raspisati i tender za izvođenje radova za rekonstrukciju kuće Rista Stijovića. Radimo i očekujemo također za par mjeseci da završimo našu gradsku knjižaru koju smo već započeli da radimo, ali zbog nekih problema u projektu trenutno su radovi u zastoju, ali će se nastaviti narednih dana. A svjedoci ste svi da smo upravo jučer bili svjedoci završetka drugog internacionalnog sajma knjiga koji je organizovao grad veoma uspješno po svim kritikama koje su došle i od domaćih i od stranih kompetentnih stručnih lica.